Hoćemo da izbrojimo, da vidimo koliko ima spratova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. 42 sprata ima ova biljka, a ima i većih. Što znači da će ovde roda biti, jer svako zrno je napunjeno. Žarko, svaka čast.